Pomaže Bog, deco Božija. Pa došlo je vreme da nešto i kažemo o našoj svetoj Bogomajki, presvetoj Bogorodici. Kakva je bila vladičica naša prečista deva Bogorodica? Po naravi, po opisu svetog Ambrosija, ovako deva beše ne samo telo, nego i duhom u srcu smirena, u rečima bogomudra, da progovori spora, u čitanju svagdašnja, u trudu bodra, u razgovoru celomudrena, kako sa Bogom, a ne sa čovekom govoreći. Nikoga ne osuđivaše, no svima dobro željaše, niti se gnušaše ni na uboga čoveka, niti se kome podsmevaše, nego sve što vide smatraše za dobro. Ničega ne beše u ustima njenim, što ne izlivaše blagodat, u radu sve devojačko. Izgled njen beše izraz unutrašnjeg savršenstva, izraz blagoutrobija i nezlobija. Karakter pak i spoljni izgled presvete Bogorodice nalaze se opisani kod Epifanija i Nikifora ovako. Beše u svakoj stvari čestna i postojana. Govoraše po vrlo malo samo što je potrebno, a slušaše rado što je mudro i pametno. Čest i poštovanje svakome odavaše. Rasta srednjeg, govor udešavaše kako kome čoveku beše lakše razumeti. Bez smeha i bez zabune, a naročito bez gnjeva. Boja njenog lica beše boja zrna pšeničnog, oči oštre, a zenice joj behu podobne plodu od masline. Obrve behu veoma crne i niske, nos kratak, usne kao cvet ruže, slatkorečija ispunjene. Lice neokruglo, no oštro i malo izduženo, ruke i prsti dugački. Ne beše ni malo gorda, nego prosta. Ne pretvarajući se u licu, bez ikakvog mekuštva kod sebe, već pokazivaše izvanredno smirenje. Haljine nosaše sa svim proste, bez nekih ukrasa, kao što i sada pokrov njene presvete glave pokazuje. Ukratko reći, u svima njenim delima mnoga blagodat božanstveno prisustvovaše. Ona sada na nebu boravi, sa desne strane prestola Božijeg. A i kakva je neka ispovede usta angela i arhangela, duhovi i duše pravednih koji stoje do nje i naslađuju se kako gledanjem lica Božijeg, tako i gledanjem prečiste Bogorodice. Oni po dostojanju neka kažu o njoj. Ovde sad imamo da izložimo život presvete Bogorodice po vaznesenju Gospodnje. Piše sveti Luka u delima apostolskim. Pošto Gospod ode na nebesa, njegovi učenici vratiše se sa gore Jeleonske u Jerusalim. Iziđoš u molitvenicu gde je bila tajna večera i tu provođahu jednodušno u molitvi sa ženama i Marijom, majkom Isusovom, koja im po odlasku Gospodnjem beše jedina uteha, u brizi olakšica, u veri tvrđava i učiteljica. Sve što imaše složeno u srcu svome, reči i čudesna dela, počevši od radosnog blagoveštenja Gavrilovog o besemenom začeću i netljenoga rođenja Hristovog od njene devičke utrobe, o njegovom detinstvu i što se po tome u životu dogodilo, pre krštenja Jovanovog. Sve to kazivaše dragim učenicima sina svojega i mnoge dokaze koje imaš u božanstvu
njegovom od Duha Svetoga i samim viđenjem koja dela njegova pozna, uveravaše i kazivanjem podrobno o svima delima koja sotvori božanstvenom silom pre nego što pokaza sebe svetu. I time utvrđivaše učenike u veri nesumnjivoj. Mojahu se svi u onoj molitvenici čekajući dolazak Svetog Duha, koga im Gospod obeća poslati od Oca, i pripremahu se da prime darove Duha. 10 dana posle vaznesenja Hristovog, kada presveti Duh naiđe na apostole u obliku ognjenih jezika, najpre se ustavi Duh presveti na prečistoj i predostojnoj devici, gde mu i pre beše ugodno i drago boravište. I primi u to vreme preblagoslovena deva svetog više od svih apostola. Ukoliko je neki sasud veći i toliko više može da primi u sebe prikupljenog pića. A pošto prečista deva beše sasud svetoga duha veća od svih, veća od apostola i proroka i ostalih svetih, kao što joj crkva priglašuje, vaistinu veća si i od svih devo čista, onda i od blagodati duha svetoga primi u sebe više od sviju. Boravljaše prečista deva u domu svetog Jovana Bogoslova na najvišem mestu u Jerusalimu, na Sionu. Od onog časa kada Gospod reče na krstu, ženo, evo ti sina, i eto majke tvoje, odvede je učenik u dom svoj i služaše joj kao svojoj materi. Sveti apostoli po prijemu duha svetoga ne raziđoše se odmah po svetu, nego ostadoše dugo u Jerusalimu, kao što se vidi iz dela apostolskih. Piše tamo da po ubistvu svetog prvomučenika Stefana, pošto nasta veliko gonjenje crkve u Jerusalimu, svi mali apostoli i verni se rasturiše po Judeji i Samariji, osim veliki apostoli. Jer glavni apostoli smotrenjem Božijim čuvani pridržavahu se Jerusalima za 10 godina posle vaznesenja Gospodnjeg. Do toga vremena, kada car Irod pruži ruke da dosadi nekima iz crkve, ako neki i odlažahu za vreme na drugu stranu, kao Petar i Jovan u Samariju, Petar sam u Lidu, gde 8-godišnjeg raslabljenog Emeja isceli, u Jopiju gde umrlu Tavitu vaskrse, u Kesariju gde Kornelija stotnika krsti, u Antiohiji osnova prvi presto svoga svetiteljstva. Također i Jakov brat Jovanov u Španiju, ipak se vraćahu u Jerusalim, služeći spasenju prvoizraelskom plemenu, utvrđujući prvu crkvu u Jerusalimu, koja je mati svih država, kao što peva prorok Jovan Damaskin. Raduj se Sione, mati crkava, Božije boravište, ti si prvi primio oproštenje greha. Vraćahu se apostoli zbog toga to željahu češće videti prečistu devu, mater gospodnju, i od nje slušati božanstvene reči. Nju smatrahu kao namesnicu Hrista gospoda svoga. Na prečestno i presvetlo lice njeno gledahu kao na lice samoga Hrista i slušahu njene preslatke savete, ne izrečene radosti duhovne ispunjavahu se i svu gorčinu i bedu zaboravljahu, a srca njihova uslađivahu se od medotočnog jezika presvete Bogorodice. Zbog toga su mnogi novoprosvećeni verom iz dalekih krajeva dolazili u Jerusalim da vide mater Hrista Boga i čuju presvetu besedu njenu. Jer kao što slava u Hristu Spasitelju ispuni sve krajeve zemlje, tako i slava o njegovoj preneporočnoj materi, mnogi tako behu privučeni da je vide, kao što je jasno iz poslanice svetog Ignjatija Bogonosca,
koji pisa iz Antiohije svetom Jovanu Bogoslovu. Ima, reče, mnogo žena kod nas koje žele da vide mater Isusovu i svakog dana se spremaju da bi pošle kod vas da je vide i dotaknu prsa koja su hranila mlekom Gospoda Isusa i o nekim tajnama saznadu od nje. Prohodi kod nas o njoj slava da je ona i mati Božija i devojka, ispunjena svake blagodati i dobrodetelji. I kaže o njoj da je za vrijeme gonjenja i bede vesela u oskudici i siromaštvu ne brine, ne gnjevi se na one koji joj čine pakost, nego im vraća dobrom prema bednima milostiva i pomaže im koliko može, a koji su protivni našoj veri, njima se veoma protivi. Učiteljica je našega novoga blagočestija i pobožnosti i svima vernima nastavnica za svako dobro, smirene naročito voli i sama je u svemu smirena i hvale je mnogo svi koji su je vidjeli. Koliko je trpeljiva kad je učitelji židovski i fariseji ismevaju. Pričali su nam ljudi verodostojni da se u Mariji materi Isusovoj jestestvo ljudsko, zbog mnoge njene svetinje vidi sjedinjeno sa jestestvom angelskim. Takve slušane stvari pobudiše u nama bezmernu želju da vidimo to nebesno čudo i presvetu lepotu. I opet u drugoj poslanici isti sveti Ignjatije Bogonosac ka svetom Jovanu Bogoslovu piše: Ja, ako mi bude moguće, hoću da dođem kod tebe, da vidim sve verne tamo, sakupljene, a naročito da vidim mater Isusovu, o kojoj kazuju da je svima za divljenje, da je čestna i preljubazna, i svi žele da je vide. Pa ko je taj koji ne bi želeo videti tu lestvicu, tu devicu, i govoriti sa njom kad je istinoga Boga rodila. Iz tih poslanica može se razumeti koliko velikim željama željahu sveti da vide tu dušenosnu svetinju Božju, Mariju Devu prečistu i koji se spodobiše da je vide, blaženi sebe nazivahu. Zaista blažene behu oči koje je videše posle Hrista Spasitelja i blažene uši koje se spodobiše slušati od bogoglagolivih njenih usta životvorne reči. O, kolike su mnoge utehe i blagodati ispunjavahu takvi slušatelji. Zbog toga naš Gospod i ostavi na zemlji među živima svoju prečistu mater, da se njenim prisustvom, savjetima i poukama, a naročito toplim molitvama ka Sinu i Bogu, borbena crkva umnožava, utvrđuje i prima drznovenije opirati se do krvi za Gospoda svojega. Bogorodica sve oko sebe krepljaše, utehom Duha Svetoga utešavaše i za sve se Bogu moljaše. Kada apostoli sveti behu bačeni u tamnicu, ona prinese za njih umilnu molitvu ka Bogu i bi poslan ka njima angel Gospodnji, koji im noću otvori tamnična vrata i izvede ih. Kad sveti prvomučenik Stefan bi poveden da ga ubiju, ona izdaleka iđaše za njim i kad njega gađahu kamenjem u dolini Jasafatovoj, ona sa svetim Jovanom Bogoslovom stajaše na nekom brežuljku daleko, gledajući njegovo stradanje. I prilježno se Gospodu moleći za njega, pa ga ukrepi u stradanju i dušu njegovu primi u svoje je ruke. Kada Savle gonjaše i mučaše crkvu, Bogorodica toliko topla molenja prolivaše ka Gospodu, da ga on od grabljivog vuka pretvori u krotko jagnje, iz protivnika u apostola, iz gonitelja u učenika i učitelja Vaseljene. I kakvih
blagodjejanija ne dobi prvenstvena crkva kao povijeno dete od matere svoje, od prečiste Bogorodice? Kakvi sve blagodati ne zadobi kao od nepresušnog izvora, sve dok njenim zauzimanjem i blagodati uvaspitana ne odraste i stiže do zrelog uzrasta i osnaži se toliko da joj ni vrata adova ne mogu odoleti, radi čega se i sama Bogorodica radosti ispunjavaše po rečima Davidovim. Mater, o čudima veseleći se, pošto svakog dana gledaše množenje čuda crkvenih, jer u početku propoveđu Petrovom prinovi se 3000 duše, posle 5000, potom bez broja. Još slušaše kako se po vaseljeni Hristova crkva umnožavaše, jer se od propovedi vraćahu u Jerusalim i kazivahu svoje prečistoj Bogomateri. Ona slušajući, o koliko se radovaše duhom i odavaše hvalu Sinu i Bogu svojemu. Slava presvetoj Bogorodici i radujemo se da nam je ostalo mnogo toga da znamo o njoj, a i dan danas ona nam se na čudesan način otkriva i pomaže i kada smo u nevolji spasava. Amin.